Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 3. oktobar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je danas u Budimpešti da je na trilateralnom samitu o ilegalnoj migraciji dogovoreno da do kraja godine Srbija veoma značajno uskladi viznu politiku sa Evropskom unijom. Vučić je na zajedničkoj konferenciji za štampu posle sastanka sa mađarskim premijerom Viktorom Orbanom i austrijskim kancelarom Karlom Nehemerom rekao da je razgovarano o svim važnim i teškim pitanjima sa kojima se suočavamo, tako i o energetici i finansijskoj situaciji u ove tri zemlje, jer su svi pritisnuti, što znaju i Mađari i Austrijanci dobro, a kako je rekao, tek mi koji smo siromašniji od njih i koliko će teško biti premostiti jesen, zimu, a i proleće. Plašim se za razliku od drugih koji su optimisti da će još teža biti sledeća zima, rekao je on. Vučić je rekao da je zahvalan što se preduzima zajednička akcija u jednoj oblasti gde je Srbija specifičan slučaj. Imamo ponovo rast izbjeglica iz Afganistana, Sirije, Pakistana i drugih zemalja. Istovremeno imamo i dolazak ljudi iz Rusije. Na današnji dan imamo registrovano 17.000 onih koji imaju boravak u Srbiji, iz Rusije i Ukrajine zajedno. To je sve nemali teret za jednu relativno malu zemlju kakva je Srbija, dodao je on. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima uhapsili su JH starog 44 godine zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom kontrole kamiona kojim je upravljao osumnjičeni, policija je pronašla kanistre sa 7.500 litara tečnosti za koju se sumnja da je evrodizel i za koju JH nije imao potrebnu dokumentaciju, kao i veću pumpu za izvlačenje nafte sa crevima i aparat za pretakanje nafte sa brojčanikom. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, u kom roku će biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu u Rumi. Krivična prijava biće podneta u saradnji sa poreskom inspekcijom. Pripadnici saobraćajne policije Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici prilikom pojačane kontrole saobraćaja proteklog vikenda otkrili su ukupno 487 saobraćajnih prekršaja, među kojima 158 prekršaja nevezivanja sigurnosnog pojasa, 84 prekršaja vožnje nedozvoljenom brzinom, 78 prekršaja vožnje pod dejstvom alkohola i 2 pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, kao i 37 prekršaja nepropisnog upotrebe mobilnog telefona. Policija je u Rumi otkrila 50-godišnjeg vozača Kije sa 2,51 promila alkohola u organizmu, a u Staroj Pazovi 40-godišnjeg vozača Citroena sa 1,93 promila. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise kako ne bi ugrozili ni svoju, ni bezbednost ostalih učesnika u saobraćaju. Za studente u Srbiji počinje akademska godina. Ministar prosvete Branko Ružić kaže za RTS da će 45.000 brucoša danas početi svoje studije. Poželeo im je srećan i uspešan početak akademske godine i naveo da je u petak potpisao odluku o povećanju iznosa studentskih kredita i stipendija sa 8.400 na 13.000 dinara. Kada je reč o visinama školarina, ministar Ružić kaže da dolazi do blagih povećanja u rasponu od 5.000 do 10.000 dinara. Naglasio je i da tim za škole redovno zaseda, kao i da podaci govore da je stanje u osnovnim i srednjim školama redovno i da se nastava odvija neposredno. Muzika je put do srca, naziv je svečanog programa koji su učenici i nastavnici osnovne škole Simeona Ranicki priredili povodom 13. dana škole ove staropazovačke obrazovne ustanove, koja može da se pohvali brojnim uspesima i visokim rezultatima. Inače, dan škole, koja nosi ime sveštenika, održava se kao uspomena na 1. oktobar 1896. godine, kada je Simeona Ranicki stupio na svešteničku dužnost u Staroj Pazovi. Dečiji glasovi
bendovi, melodije sa gitara, klavira, violine i metalofona, kao i graciozni valcer koji su učenici doneli na ovoj priredbi, zasigurno su doprli do svakog prisutnog srca, što i jeste bio cilj druženja. U ime zaposlenih, brojne goste, kolege, predstavnike lokalne zajednice, roditelje i učenike, u holu moderne škole pozdravila je direktorka Tijana Nezdanović. Novu školsku godinu kolektiv ove škole započeo je novim projektom Zavoda za vrednovanje kvaliteta obrazovanja i vaspitanja, koji je i deo međunarodnog istraživanja o nastavi i učenju TALIS 2024. Danas je počela druga faza programa Moja prva plata, u kojoj se nezaposleni prijavljuju za radna mesta koja su u prvoj fazi programa prijavili poslodavci. Prijavljivanje traje do kraja meseca. Sve informacije o prijavljivanju i oglašenim radnim pozicijama za angažovanje nezaposlenih mlađih od 30 godina oni mogu naći na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje i sajtu Moja prva plata. Nezaposleni mogu da se prijavljuju kod više poslodavaca i na više radnih mesta kod istog poslodavca. Do 22. septembra, kada je istekao rok za prijavljivanje firmi, prijavilo se njih 10.313 poslodavaca kojima je potrebno ukupno 26.905 mladih praktikanata za 18.006 različitih radnih pozicija. U svim domovima zdravlja danas je zvanično počela vakcinacija protiv sezonskog gripa. Direktor Doma zdravlja Savski Venac, dr. Zoran Bekić za Tanjug, ističe da su obezbeđene dovoljne količine vakcina, u Beogradu gotovo 90.000, a na raspolaganju su dve vrste vakcina, Vaxigrip Tetra i Torvax Flu. Posebno savjetujemo da se vakcinišu svi hronični pacijenti, pacijenti sa metaboličkim oboljenjima, kao što je dijabet, zatim osobe sa malignim oboljenjima, ali svi stariji građani od 65 godina, naravno trudnice, radnici u zdravstvu i gerontološkim centrima, ali i svi drugi koji to žele, zato što će na taj način biti odgovorni prema sebi i svojim najbližima, rekao je dr. Bekić. U današnjoj informativnoj emisiji i servisne informacije prema najavama iz Elektroprivrede Srbije za sutra od 10 do 12 časova planirano je isključenje struje u Novoj Pazovi, tačnije u Železničkoj ulici od brojeva 1 i 2 do brojeva 73, odnosno 76. A iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija za sutra 4. oktobra najavljuju ispiranje vodovodne mreže u Novoj Pazovi. Zbog navedenih radova, potrošači koji žive sa leve strane Karađorđeve ulice, odnosno od centra Nove Pazove do Elektrometala, od 7 časova neće imati vode. Ukoliko potrošači primete zamućenje posle ispiranja, potrebno je da ispuste vodu iz slavina dok se ne izbistri. Sve potrebne informacije potrošači mogu dobiti na broj telefona 310 330. U osmom kolu Srpske lige Grupa Vojvodina u opštinskom derbiju u Novim Banovcima Jedinstvo iz Stare Pazove je savladalo domaći Omladinac rezultatom 0-1. U ovom pobedom Staropazovčani su izbili na drugo mesto na tabeli sa samo bod za ostatka za vodećim Radničkim iz Sombora. Omladinac zauzima trenutno sedmo mesto. Podunavac je juče u Belegišu pobedio Radnički iz Renjanina rezultatom 1-0 i nalazi se na osmom mestu. U osmom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički na svom terenu u Novoj Pazovi izgubio od Mladosti iz Bačkog Jarka rezultatom 1-2, dok je Dunav iz Starih Banovaca odigrao nerešeno sa Slovenom u Rumi 1-1. Dunav je 10. a Radnički 13. na tabeli. U malom opštinskom derbiju osmog kola Sremske lige u Golubincima Jadran je pobedio Sremac iz Vojke sa 3-0. Jadran je trenutno 4., a Sremac 13. na tabeli. Utorak pred nama biće promenljiv, oblačan, vetrovit i svež u smenu sunčanih i oblačnih intervala sa retkom pojavom kratkotrajne kiše ili pljuska. Duvaće i slab umeren severozapadni vetar u planinskim predelima i na istoku povremeno i jak tokom dana u slabljenju. Ujutru temperatura do 11, a tokom dana do 20 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Želimo vam prijatno veče.